Avioner Alžira srušio se tokom leta od Burkine Faso do grada Alžirsa. Kontrola leta izgubila ga je sa radara iznad provincije Gao u Maliju. U avionu je bilo najmanje 116 ljudi, većinom francuskih državljana. Spekulacije o sudbini aviona počele su nakon što je sa posadom izgubljen kontakt u 12:30 po londonskom vremenu. Planirano je da se let završi nekih 5 sati kasnije u glavnom gradu Alžira. Nakon nezvaničnih informacija, predstavnik kompanije potvrdio je najveće strahove rodbine putnika. Možemo da potvrdimo da je u avionu bilo 110 putnika i 6 članova posade. Koristila ga je kompanija Swiftair i u pitanju je McDouglas 83. Bilo je 50 Francuza. Let AH5017, treći putnički avion koji je pao poslednjih nedelju dana nakon obaranja malezijske letelice iznad istoka Ukrajine i pada manjeg aviona na jednom tajlandskom ostrvu. Pretpostavlja se da je u ovom slučaju uzrok nesreće nevreme. 2 francuska Miraža uključena su u potragu za olupinom i pojedini mediji tvrde da su je locirali. Ministarstvo odbrane će iskoristiti sve svoje resurse u regionu gde je potraga u toku. Isto će uraditi i Alžir i Ujedinjene nacije. Mobilisan je i naš medicinski tim. U Alžiru se od početka godine već desila jedna teška nesreća kada je u padu vojnog aviona marke C-130 78 ljudi poginulo.